Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa direktorom spoljne obaveštene službe Ruske federacije Sergejem Nariškinom. Razgovarali su o međudržavnim pitanjima i o aktuelnim međunarodnim problemima. Vučić i Nariškin su naglasili potrebu poštovanja normi međunarodnog prava prilikom razrešenja nastalih regionalnih konflikata. Istakli su i stav Rusije i Srbije da sve članice Ujedinjenih nacija treba da poštuju povelju te organizacije, navodi se u saopštenju preslužbe Biroa spoljno-obaveštene službe Rusije prenosi Sputnik. Sastanku je prisustvovao ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin. Ministarstvo privrede poziva preduzetnike, mikro i mala privredna društva da se informiše o programu podsticanja preduzetništva kroz podršku investicijama u 2018. godini, koji se sprovodi u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije. Privredni subjekti koji ispunjavaju uslove programa mogu ostvariti pravo na finansijsku podršku u iznosu do 20% bespovratnih sredstava od vrednosti investicionog ulaganja. Preostali iznos vrednosti projekta finansiraće se iz kredita Fonda za razvoj. Javni poziv je otvoren dok se raspoloživa sredstva ne utroše, a najkasnije do 31. decembra tekuće godine. Detalji o konkursu mogu se pronaći na internet stranici Ministarstva privrede www.privreda.gov.rs. Za realizaciju programa i mera zapošljavanja ili samozapošljavanja zaposlenih iz kategorije teže zapošljivih koja se sprovode u okviru lokalnog akcijnog plana za zapošljavanje, opština Stara Pazova izdvojila je 3 miliona 800.000 dinara i to za samozapošljavanje 2 miliona dinara i 1 800.000 dinara za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih. Pored toga, budžetom su predviđena sredstva za samostalno finansiranje mere pripravnici u iznosu 5 miliona 500.000 dinara. Mere zajednički finansiraju opština Stara Pazova i Nacionalna služba za samozapošljavanje. Danas je počela izgradnja priključnog toplovoda u prolazu koji od ulice Kralja Petra I vodi ka trgu doktora Zorana Đinđića. Radovi će trajati 7 dana, navodi se u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Toplana koja je stigla u našu redakciju. U Surduku je juče po 14. put održana manifestacija Zlatni kotlić 2018. Ekipa Janka Pincera iz Futuga je spremila najbolju riblju čorbu i osvojila prvo mesto. Drugo mesto su osvojili banatski kulinari, a treće je pripalo ekipi iz Slankamena. Najbolju štrudlu su spremile žene iz udruženja Mimoza Novi Banovci, a po ocenama stručnog žirija najlepši štand su imale sremice iz Pećinaca. Manifestaciju je organizovala mesna zajednica Surduk uz podršku opštine Stara Pazova, a su organizatori udruženje žena Jefimija iz spomenutog mesta. Od 15 dečih ansambala koliko je nastupilo juče u Staroj Pazovi na opštinskoj smotri folklornog stvaralaštva, selektor Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva, je čak 12 grupa predložio za zonsku smotru. Za nedelju dana također u Staroj Pazovi pred na višem nivou takmičenja u kategoriji folklorne tradicije predstavit će se Slovačko-kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik. U kategoriji mlađeg uzrasta grupe društva Čmelik i Branko Radičević iz Stare Pazove, Kulturno-umetničko društvo Branko Marković iz Surduka, Branko Radičević iz Novih Banovaca i Mladost iz Nove Pazove. U kategoriji starijeg uzrasta na zonsko takmičenje su se plasirale novopazovačka društva Mladost i Sveti Sava, Čmelik Radičević i Dukat iz Stare Pazove i novobanovački Radičević. Sinoć u pozorišnoj sali Nove Pazovi održana premijera predstave Pokondirana tikva Jovana Sterije Popovića u režiji Aleksandra Baka i u izvođenju ansambla amaterskog pozorišta Mirko Tatalović-Ira iz Nove Pazove. Podmlađeni ansambl pozorišta u Novoj Pazovi potpomognut doajenom sremskog glumišta Milanom Dudićem nadahnuto je predstavio ovaj komad domaće komedije klasike i za zaostajaće ovacije prepuno gledališta. Predstavu je posmatrao i selektor naknadne selekcije Festivala amaterskih pozorišnih društava Vojvodine koji će se narednog mjeseca održati u Staroj Pazovi. Na teritoriju opštine Stara Pazova počelo je zaprašivanje larvi komaraca vazdušnim putem. Akcija će trajati do 20. aprila tekuće godine, a tretman se sprovodi u priobalju Dunava na Belegiškim Adama i kanalu Budovar. Površina teritorije koja će biti prekrivena tretmanom iznosi 100 hektara. Preparat nije opasan za pčele i druge insekte. Poznati srpski klarinetista Božidar Boki Milošević preminuo je u Beogradu u 87. godini. Završio je muzičku akademiju, postao najpre član, a onda i šef Narodnog orkestra RTS-a, gde je ostao sve do penzije. Bio je profesor muzičke škole Josip Slavenski i član Beogradske filharmonije.
Svoj široki repertoar decenijama je predstavljao publici širom sveta, nastupao i učestvovao u muzičkim programima i u poznim godinama. Imao je 4 dece i svi se bave muzikom. Fudbaleri Radničkog pobedili su Novi Pazovi u 21. kolu Srpske lige područje Vojvodina Bratstva 1946 iz Prigrevice sa 1-0. Dunav iz Starih Banovaca je savladao u Bačkom Jarku Mladu sa 2-1, a Omladinac iz Novih Banovaca izgubio Cementa u Beočinu sa 3-0. Fudbaleri Jadrana pobedili su u 22. kolu Sremske lige u Golubincima Ljukovo sa 6-0. Sutra nas očekuje suvo, ali oblačno vreme, jutarnja 12, maksimalna dnevna 20 stepeni. Sa vremenskom prognozom završamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.